Molitva Svetoj Petki. Sveta Petko, Božija svetiteljko, moli Boga za nas. Udostojila si se gledanja lica Božijeg kao čedo našeg naroda. Slavna Petko svetiteljko, pa imamo slobodu tebi govoriti, srodnici našoj, i tebe moliti za spasenje duša naših. Slava si i pohvala Beogradu, gde čudotvorna voda tvoja privlači množine mnoge kao negda vitezda i daje slepima vid, uzetim zdravlje, malaksalim snagu i svima bodrost i radost Hristova device, naša pomoćnice. Budi i nadalje straža našem prestolnom gradu, utvrdi ga u pravoslavlju, pomozi vernicima, podigni nedužne i tužne, a usopšim roditeljima našim, braći i deci, izmoli večni pokoj i večno spasenje, Sveta Petko, Božija svetiteljko. Svima pomozi, pa i meni ne odmozi. Dobre u dobru složi, da se kroz tebe proslavi Bog u Trojici, na vek veka. Amin.